Zanima me da li postoji neki hadisi vezani za muezine i njihovu nagradu. Postoji mnogo hadisa koji govori o vrijednosti muezina. Allahu poslanik alejhi selatu vesselam kazao je: muezini će između svih ljudi na sudnjem danu imati najduže vratove. Postoji razilaženje kod učenjaka šta to znači, ali generalno govori o vrijednosti muezina, da će oni na sudnjem danu imati najduži vratove i potom će biti prepoznatljivi. Kazao je Allahu poslanik: kada bi ljudi znali kolika je vrijednost ezana i prvog safa, oni bi, kada na drugi način, osim bacanjem kocke, ne bi mogli odrediti ko će učiti ezan i klanjati u prvom safu, tako i uradili. Znači, koliko je vrijedno učiti ezan i biti u prvom safu, kada bi to ljudi znali, oni bi se toliko natjecali da ne bi mogli odrediti ko će biti u prvom safu i ko će učiti ezan osim bacanjem kocke. Pa nam to ukazuje na vrijednost učenja ezana. Imamo hadise da Allahu poslanik alejhi selatu vesselam kazao ashabu: vidim da voliš ovce i pustinju, pa kada budeš među svojim stadom ili u pustinji, kada budeš učio ezan za namaz, uči što glasnije. Uistinu glas muezina neće čuti ni jedan džin, niti čovjek, niti bilo šta drugo, a da mu na sudnjem danu neće posvjedočiti. Znači, muezinu, onome ko uči ezan, svjedočit će sve što je čulo njegov glas, i džini i ljudi. Tako da postoje mnogi drugi hadisi od Allahog poslanika koji ukazuju na vrijednost učenja ezana.